Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Prema nezvaničnim informacijama, predsjednik mesne zajednice Stari Banovci Radislav Savić fizički je napadnut od strane dva muškarca čiji identitet još uvek nije poznat. Oni su oko 9 časova u blizini osnovne škole u Starim Banovcima na njega nasrnuli za sada iz nepoznatih razloga, pri čemu je zadobio lakše telesne povrede. Pripadnici policijske stanice Stara Pazova intenzivno rade na rešavanju ovog slučaja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 40-godišnjeg JB zbog postojanja osnova sumnje da je u porodičnoj kući vređao, a zatim fizički napao nevenčanu suprugu. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. U Briselu će sutra i u četvrtak biti nastavljen dijalog Beograda i Prištine na ekspertskom nivou, a beogradsku delegaciju predvodit će direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Tom prilikom razgovarat će se o aktualnom stanju dijaloga, kao i o sprovođenju dogovora o slobodi kretanja i sporazuma o diplomama, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju. U delegaciji Beograda, osim predstavnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini, bit će i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U Srbiji se trenutno gradi oko 250 km autoputa, izjavio je danas državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Miodrag Poledica. Od Niša prema bugarskoj granici gradi se 86 km autoputa, koji će se u raznim fazama puštati u saobraćaj. Od Leskovca prema makedonskoj granici gradi se 74 km puta, a od Beograda prema Preljini 100 km, rekao je Poledica na ekonomskom samitu Srbije u Beogradu. Prema njegovim rečima, kada se završe deonice na međunarodnim koridorima, ostaje da se ubrzaju procedure na graničnim prelazima. Istakao je i da će se raditi na izgradnji logističkih centara i najavio da će jedan takav biti izgrađen u Batajnici na 80 hektara. Sutra od 9 časova do 11 časova i 30 minuta zbog elektromontažnih radova u Staroj Pazovi bez struje će ostati potrošači u ulici Kralja Petra I, Parna strana, u delu između ulica Braće Barnak i Vinogradske. Također sutra od 12 do 14 časova sa električne mreže biće isključeni potrošači u ulici Jana Kolara u Staroj Pazovi. Vakcine protiv gripa stigle su i u Pazovački dom zdravlja i samim tim počela je i vakcinacija. Simptomi gripa još se nisu pojavili, ali se sezona gripa očekuje već narednog meseca. Tako da je sada pravo vreme da se primi vakcina, savjetuje dr. Dalibor Kujundžić, PR Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Vakcine su raspoređene po ambulantama u svim naseljima opštine. Najvažnije je da se zaštite hronični bolesnici, za koje je vakcinacija besplatna. Svi koji se vakcinišu moraju da budu zdravi i potrebno je vakcinu primiti van sezone epidemije gripa. Bliži se period padavina i leda na putu. Vozači su zbog toga u obavezi da od 1. novembra do 1. aprila imaju sve 4 zimske gume. Ako na kolovozu ima snega, leda i poledice, u slučaju suvog vremena dovoljne su i letnje gume sa dubljom šarom od najmanje 4 mm. Dok su neki sugrađani zamenili gume, drugi čekaju posljednji trenutak. Radi zamene kupuju se nove, ali i polovne gume, a koristi se i mogućnost kupovine zimskih guma na rate. Cene domaćih guma kreću se od 3.500 do 4.000 dinara za manja putnička vozila, a za veća od 5 do 6.000 dinara, dok su uvozne gume 2 do 3 puta skuplje. Van naseljenog mesta obavezno je posjedovanje lanaca. Lanci se montiraju na deonicama puta koje su označene znakom obaveze upotrebe lanaca kada je sneg na kolovozu. U naselju vozila ne moraju biti opremljena lancima. Vreme će sutra biti oblačno i hladno sa kišom, a veća količina padavina očekuje se tokom jutra. Posle podne očekuje se prestanak padavina, a tokom večeri i noći i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, još tokom jutra povremeno pojačan. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.